Njemačka će sa 70 miliona eura pomoći našoj zemlji u izgradnji prenosne mreže od Lastve do Pljevalja. Kazao je ambasador Pius Fischer, a sa regionalne konferencije o klimatskim promjenama upućena poruka vladama regiona da je potrebna brža akcija na ublažavanju njihovih posljedica. Ublažavanje posljedica klimatskih promjena nikad aktuelnije. Veliki ekonomski gubici zbog poremećenih klimatskih uslova opominju da očuvanje energije i energetske efikasnosti nije nacionalno, već globalno pitanje. Veće učešće obnovljive energije u proizvodnji doprinijeće smanjenju emisije gasova sa efektom staklene bašte. Njemačka pomaže Crnoj Gori da dostigne standard Evropske unije i u oblasti energije. Trenutno pregovaramo oko kredita od 70 miliona eura za izgradnju prenosne mreže od Lastve do Pljevalja. Kasnije će to sve povezati podvodni kabel koji Italija planira da gradi od Barije do Lastve, čime će se Crnoj Gori omogućiti izvoz energije iz obnovljivih izvora. Posljedice klimatskih promjena mogu se ublažiti novim tehnologijama, ulaganjem u alternativne obnovljive izvore i primjenu mjera energetske efikasnosti. Stoga je naš apel našoj vladi, ali i vladama regiona da se mora preuzeti brza, neodložna i izuzetno efikasna akcija na tom polju, jer smatramo da dosadašnji planovi, programi i strategije apsolutno nisu ispunili onu svoju formu. Sa teorije treba preći na praksu, poruka je vlade. Tu ćemo se veoma lako složiti da u ovom trenutku nam ne trebaju nove strategije, novi akcioni planovi, mislim da nam treba novo djelovanje. Sada smo više nego ranije upućeni na nove izvore energije i to je izazov za našu zemlju jer smo prije 20 godina postali ekološka država. Iako najveću odgovornost za klimatske promjene imaju velike industrijske države, svaka zemlja mora sprovoditi pojedinačne strategije.